Petrol je proširio svoju maloprodajnu mrežu. Otvorili su novu benzinsku stanicu na stupu u Sarajevu. Kompanija Petrol BH Oil otvorila je svečano novu benzinsku stanicu u sarajevskom naselju Stup. Obraćanjem direktora kompanije Uroša Bidera, ambasadora Slovenije u BiH Istoka Grmeka, prigodnim nastupom učenika osnovne škole Iliđa i uručivanjem vrijednih donacija te u konačnici svečanim presjecanjem vrpce, nova 39. Petrolova benzinska stanica u BiH je zvanično počela sa radom. Kompanija Petrol ima jasnu strategiju širenja i razvoja svog poslovanja u Bosni i Hercegovini pa i u samoj regiji, tako da sa ponosom danas otvaram 39. benzinski servis Petrola u Bosni i Hercegovini. Na što smo jako ponosni jeste da svim benzinskim stanicama u Bosni i Hercegovini nudimo visoko kvalitetno gorivo Q-Max. Pored toga nudimo i široku paletku ostalih potreba i ostalih usluga kao što su besplatan Wi-Fi, ukusna i mirisna kafa na putu, kupovina ulaznica u svih dešavanja u regionu, u sistemu eventima, mogućnost članstva u Bihamku, kupovina Lutrija, BH, Binga, mnoge druge usluge koje zaista jedino možete naći na benzinskim stanicama Petrol. Ponosan na novu investiciju kompanije Petrol u BiH bio je ambasador Slovenije u našoj zemlji, gospodin Istok Grmek. Ja vam mogu garantirati da je ovaj servis napravljen po standardima boljima nego što su neke stare crpke u Sloveniji, tako da stvarno mi je drago vidjeti ovaj novi servis i ubeđen sam da će Petroli sa ovakvim otvaranjima i radi dalje na ovom tržištu. Benzinska stanica Stup, ulaskom u porodicu Petrol, postaje još jedno mjesto koje nudi visoko kvalitetna Q-Max goriva, kao i ostale dodatne sadržaje koji su zaštitni znak Petrolovih benzinskih stanica u BiH.